Tema jutra. Tema jutra, 9 časova i 10 minuta, ovo je jutarnji program Radio Trebinja, a jutros u temi jutra pričamo o sportu. Ali Darko, najprije da kažemo našim slušaocima da i oni mogu da učestvuju u temi jutra, da nas pozovu. Naravno, možete nas pozvati na naš broj telefona 059-260-585, odnosno SMS poruka ili Viber poruka, kako god hoćete, 065-425-338, a možete nas kontaktirati i preko Facebook stranice Radio Trebinje. Eto, dragi slušalci, ako želite, možete i vi sa nama da razgovarate u temi jutra, a ovog petka, 25. oktobarskog dana, tema jutra je 12. memorijalni turnir Ljubinko Akšam. Sa nama su u studiju Srđan Andrić, trener. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. I dva divna momka, Damjan Tomašević i David Janković, fudbaleri. Dobro jutro, momci. Dobro jutro. Kako ste? Dobro. Spremni za trening? Da. Kad počinje trening? U 9.15. Aj, pa moramo požuriti malo, je li tako, da stignete. Malo ćete zakasniti, ali nema veze. Tu je trener, pa ćete možda malo i produžiti. Da. Je li se radujete svakom treningu? Da. Jedva čekate kad ćete na trening? Jedva čekam. A na kojim vi pozicijama igrate? Ja na centralnom veznom, na desnom krilu. Ja na desnom krilu. To su važne pozicije, je li tako? Da. Jeste. Evo, Srđane, vi ste trener ovih mladih naših nada fudbalera. Dobru ekipu imate, pred vama je sada vikend i 12. memorijalni turnir Ljubinko Akšam. Jeste, u nedelju počinje 12. memorijalni međunarodni turnir Ljubinko Akšam, koji se igra u čast iznenada preminulog bivšeg fudbalera Leotara, Ljubinka Akšama, koji je svoj život izgubio na fudbalskom terenu. Tako da omladinska škola svake godine organizuje u njegovu čast taj turnir. Sigurno turnir koji je jedan među jačim turnirima u regionu. Ove godine smo napravili turnir samo za jednu generaciju, inače se on igrao za dvije generacije. Tako da mi se nadamo da ćemo u nedelju opravdati naše očekivanje, da ćemo osvojiti jedno od tri medalje. Na turniru učestvuju ekipe iz regiona, iz Srbije, iz Crne Gore, iz Federacije, iz Republike Srpske, tako da očekujem jedan kvalitetan turnir i sigurno gledaoci koji dođu na fudbalski stadion imaće šta da vide. To je turnir za godište 2009, ili je tako? Jeste, turnir ove godine za godište 2009. Leotar u toj generaciji ima veliki broj djece, tako da će imati šta da pokaže u nedelju. Sigurno taj turnir je dobro kvaliteta i kažem, narod koji dođe da gleda taj turnir, ono, bit će zadovoljan i ovom prilikom pozivam gledaoce da dođu u što većem broju i da podržave mlade momke. A od koliko počinje turnir? Turnir počinje od 8.30. 8.30, ulaz je besplatan? Jeste, ulaz je besplatan. Pozivamo sve, znači, slušaoce da dođu u što većem broju, da podrže ove naše male fudbalere, ne samo naše, ali posebno ove fudbalere Leotare. Jeste, jeste. Naravno, bit ćemo dobri domaćini kao i uvijek i svim gostima koji nam dođu. 16 ekipa je tu. Jeste, 16 ekipa, ovako od poznatih ekipa učestvuju Velež iz Mostara, Zrinski iz Mostara, onda Sutiska iz Nikšića, Arsenal iz Tivta, Borac iz Kozarske Dubice, Posušje, Grude, Herceg Novi, Blue Stars, Beograd, onda Veležne Vesinje, Hercegovac. Da. Mislim da su to ekipe koje obećavaju i tako da narod sigurno koji dođe da gledate turnir imaće šta da vidi. Davide, imate li neku ekipu koja je baš onako konkurencija?
Za koga smatrate da su baš jaki onako, pa, da mogu vama da pariraju? Da su jaki Zrinski, Mostar, Velež, Mostar, pa novi drugari koji će nam sada doći iz Kozarske Dubice. Prvi put ćemo igrati protiv njih i vidit ćemo kako su. Odmjerit ćete snage. Da, odmjerit ćemo snage. Mm-hmm. A hoće vam faliti ovi drugari iz Rada, iz Beograda? Da, da. Oni ne mogu da dođu evo ove godine, ali vi ste se lijepo družili u Beogradu nedavno na njihovom memorijalnom turniru. A i oni su bili prošle godine zauzeli, čini mi se, drugo mjesto, jel? Jeste. Da. U finalu su izgubili od Širokobriježana. Međugorje. Da, a vi ste također postigli super rezultate u Beogradu, vi ste bili isto drugi, jel tako? Jeste. Uh-huh. Imali ste odlične rezultate. Pa dobro, nekako ste to vratili jedni drugima, jel? Da. E pa lijepo. Svakog vikenda gotovo vi idete na neki od turnira i donosite medalje. Jeste, onaj, stvarno naše mlađe generacije, gdje god da odemo, vratimo se bar s jednom medaljom. Mislim, nije zlatna, bude drugo, treće mjesto. Sigurno ova mlađe generacije Leotara su kvalitetne, ima tu kvaliteta velikog, ali mislim da djeca rano odlaze van Trebinja, tako da većina tih klinaca ne dočeka prvi tim Leotar, ali nadam ove godine da će Leotar sada da uđe u prvu ligu Republike Srpske i da će to samim tim utjecati na djecu i na njihove roditelje, da malo razmisle i da realno je da ta djeca igraju u prvom timu i da ponesu grb i Leotara i tu. Pričamo o uslovima treniranja. Ova djeca zaista daju sve od sebe. Koliko su uslovi skladni tim njihovim davanjima? Jeste, onaj, kada pogledamo ove gradove okolo u Hercegovini, svi ti gradovi imaju tu taj teren sa vještačkom travom. Mi smo dobili obećanja od grada, tako da se nadamo da ćemo do proljeća imati pomoćni teren. I tako da samim tim će se povećati onaj i kvalitet treniranja i nadam se da će to utjecati na našu djecu da i oni budu što bolji. Evo, mi vam želimo veliki uspjeh, da se najprije vi mali fudbaleri uživate, upoznate nove drugare, lijepo družite, a onda ako dođe neka medalja, dobrodošla je. Je li tako? Da. Da. Hvala mnogo. Još jednom da kažem, nećemo vas naravno više zadržavati, vi žurite na trening. Dakle, u nedjelju počinje 12. memorijalni turnir Ljubinko Akšam, a u studiju Radio Trebinja bili su Srđan Andrić, trener, Damjan Tomašević i David Janković, fudbaleri Leotara, omladinske škole Leotara. Još jednom veliko hvala. Hvala. Hvala.